Posjeta potpredsjednika Sjedinjenih Američkih Država Mikea Pencea Podgorici potvrda je znatno ojačane međunarodne pozicije Crne Gore, smatra nekadašnji diplomata Branko Lukovac. Poruka Pencea o povratku u parlament, vjeruje Lukovac, ne može ostati bez uticaja na opoziciju. Američki potpredsjednik juče je direktno uperio prst u Moskvu i optužio ruske agente da su u oktobru htjeli da poremete izbore u Crnoj Gori, napadnu parlament i ubiju premijera, sve sa ciljem odvraćanja države od članstva u NATO. Sjednica Upravnog odbora Univerziteta Crne Gore, na kojoj će se konačno riješiti pitanje upisa brucoša na Visoku medicinsku školu u Beranama, zakazana je za 18. avgust. Premijer Duško Marković prihvatio je ove sedmice prijedlog studentskog parlamenta da se upis studenata obavi u Beranama, a da se nastava dijelom odvija u Podgorici. U ovom trenutku u Crnoj Gori radi oko 81% više stranaca nego domaće radne snage, pokazala je anketa Zavoda za zapošljavanje. Kada je posrijedi situacija u 2016. u svakoj opštini i djelatnosti, sezonsko zapošljavanje domaće radne snage bilo je veće od zapošljavanja stranaca. Advokatska komora će podnijeti Ustavnom sudu inicijativu za ocjenu ustavnosti odredbi izmjena Zakona o parničnom postupku, na osnovu koga će građani plaćati velike sudske troškove državi ukoliko izgube spor sa njom, najavio je predsjednik tog udruženja Zdravko Begović. Prvo kolo Crnogorske Telekom fudbalske lige ipak će se odigrati u subotu. Postojala je mogućnost da se start prvenstva odloži za utorak zbog velikih vrućina koje će kulminirati za vikend. Ipak, zbog zgusnutog rasporeda takmičenja odlučeno je da se igra za vikend. 4 utakmice počeće u 18 sati: Rudar Mladost, Kom Sutjeska, Dečić Zeta i Grbalj Petrovac, dok će sat kasnije igrati Budućnost i Iskra. Nekadašnji svjetski šampion u boksu, Ukrajinac Vladimir Kličko, neočekivano je saopštio da se povlači samo nekoliko dana nakon što je najavljeno da će 11. novembra ponovo u ring sa Britancem Anthonyjem Joshuom, od koga je izgubio u aprilu. Ukrajinac je debitovao u profesionalnom boksu 1996. godine, odmah nakon što je u amaterskoj konkurenciji osvojio zlatnu medalju na olimpijskim igrama u Atalanti. Ukupno imao 69 borbi i ostvario 64 pobjede, od čega 53 nokautom. U Crnoj Gori danas će biti pretežno sunčano i veoma toplo sa najvišom dnevnom temperaturom do 41 stepen. Kako je saopšteno iz Zavoda za hidrometeorologiju i seizmologiju, vjetar će biti slab do umjeren, uglavnom južni i zapadni.